Pozdrav svima, ja sam Gaja Radić te ću danas održati video predavanje o osnovama 3D modeliranja. Ovo predavanje nastojalo u sklopu projekta Novomedijski kultivator u organizaciji Pulske udruge MetaMedij, te smo ga već održali uživo u gimnaziji Pula i u tehničkoj školi Pula, no potom smo se odlučili da bismo ga voljeli prebaciti i u digitalan oblik kako bi uvijek bilo dostupno svima onima koji možda nisu imali prilike prisustvovati predavanjima uživo, a voljeli bi se upoznati s ovom temom. Napomenula bih da je ovo predavanje namijenjeno primarno srednjoškolcima, odnosno mladima koji nemaju iskustva u računalnoj grafici. Proći ćemo kroz to kako softveri za 3D modeliranje funkcioniraju, kako su nastali, u kojim sve područjima se mogu primjenjivati, te na koje sve načine se upotrebljavaju u suvremenoj novomedijskoj umjetnosti. Pa za početak da se predstavim, kao što sam rekla, ja sam Gaja Radić, dolazim iz Pule, imam 20 godina te inače djelujem kao samostalna umjetnica, djelujem u području digitalne umjetnosti i novih medija. Inače studiram arhitekturu u Ljubljani i kiparstvo na Akademiji primijenjenih umjetnosti u Rijeci. U 3D modeliranju sam samouka, odnosno 3D sam se naučila sama tijekom prve godine studija, te zapravo većina ljudi koji se njime bave ga sami nauče. Danas ga koristim na gotovo svakodnevnoj bazi, kako za svoje umjetničke radove koji se većinom realiziraju upravo u mediju 3D modeliranja, tako i za radove nastale u sklopu studija arhitekture, budući da je arhitektura tako jedna branša u kojoj se učestalo primjenjuje 3D modeliranje. No u svakom slučaju, i da vas ne zanima arhitektura i digitalna umjetnost, 3D modeliranje je zaista korisno znati, barem se upoznati s time, budući da je to jedan zaista veoma široko primjenjiv medij. Programi za 3D modeliranje se osim spomenute arhitekture i umjetnosti koriste i u drugim područjima, kao što su na primjer product design, odnosno industrijski dizajn, čak i modni dizajn, izrada video igara, izrada animacija animiranih filmova, izrada specijalnih efekata za filmove itd. Također, 3D modeliranje se može primjenjivati simultano uz druge tehnologije, kao što su na primjer VR, odnosno virtual reality, AR, odnosno augmented reality, također 3D printanje i slično. Postoji jako puno različitih programa za 3D modeliranje koji su specijalizirani za različite namjene. Sad ću vam navesti neke najpoznatije programe po ovim kategorijama koje smo spomenuli, samo kako biste mogli stvoriti sliku o tome kako oni uopće izgledaju. Programi za 3D modeliranje koji se ponajviše koriste u arhitekturi jesu Rhinoceros, 3ds Max, Revit i Archicad, iako ih naravno ima puno više od ovoga. Sad samo nabrajam neki najpopularniji koji se najučestalije koriste i koji služe kao nekakav industrijski standard. Također, ako pričamo o 3D modeliranju unutar arhitekture, postoje odvojeni programi specijalizirani za 3D arhitektonsku vizualizaciju, odnosno za renderiranje, što ćemo poslije objasniti što imamo cijelo jedno poglavlje o tome. Ukratko, ovi programi za vizualizaciju kreiraju kvalitetne vizualizacije sa upotrebom fotorealističnih materijala, tekstura, realističnog osvjetljenja i slično, te su neki najpopularniji V-Ray, Unity, Lumion i recimo Unreal Engine, iako se zapravo Unreal Engine ponajviše koristi i u proizvodnji video igara. Neki od ovih programa su malo kompliciraniji, neki su malo jednostavniji, no evo, to su neki najčešći. To što sam spomenula su dakle programi za vizualizaciju. Unutar arhitekture generalno ćete prvo izmodelirati neki 3D model zgrade u odvojenom programu za modeliranje i potom taj 3D model prebaciti u program za vizualizaciju gdje ćete urediti na tom vašem 3D modelu materijale, osvjetljenje i sve te neke stvari kako biste na kraju dobili što kvalitetniji produkt. Potom imamo programe za 3D koji se najčešće koriste u animaciji. Neki najpopularniji su Blender, Cinema 4D i Houdini. Houdini je na glasu kao jedan od zahtjevnijih i težih programa, dok je Cinema 4D poprilično lakši, a Blender je jedini, ja mislim, potpuno besplatan open source program
Te ono što je također iznimno kod Blendera, to što za njega na internetu ima najviše besplatnog materijala za učenje, odnosno najviše tutoriala, foruma i sličnog, upravo zbog toga što je besplatan. Te zbog toga zapravo većina ljudi započne svoje putovanje u 3D upravo s njim, te sam ja jedna od tih ljudi. Blender je jako usprkos tome što je besplatan, što je paradoksalno, zaista jedan jako snažan i jako moćan, polivalentan program. Osim ovoga što smo naveli, 3D modeliranje koristi se i u industrijskom, odnosno produkt dizajnu, te se često upotrebljava ovdje ranije spomenuti Rhinoceros, tako da vidite da tu nema nekih fiksnih pravila, vi možete jedan program upotrebljavati za različite stvari. No, u industrijskom dizajnu imamo i te neke dosta tehnički nastrojene programe koji su zapravo dosta lagani, uopće nisu teški, kao što su na primjer Fusion 360 ili SolidWorks. Također postoje programi za 3D modeliranje koji se koriste za modu, odnosno za modni dizajn, odnosno za oblikovanje tekstila, a najpopularniji je vjerojatno Marvelous Designer, jako foran program. Jedna od industrija u kojoj je 3D zapravo možda najvažniji jest industrija proizvodnje video igara, odnosno gaming industrija. Te sad, budući da su video igre jedno zaista polivalentno područje koje se sastoji od puno različitih branši, u njega ulazi većina ovih navedenih 3D programa. Dakle, kad biste išli raditi neku video igru, najčešće biste u jednom programu izmodelirali prostor za tu vašu video igru, u drugom biste napravili likove koji će biti u tom prostoru, u trećem njihovu odjeću, u četvrtom biste animirali njihove specijalne moći itd. Ili biste možda sve to napravili u jednom programu. Dakle, ovdje nema pravila. Kao što sam prije rekla, uvijek je najvažnije samo ostati kreativan i raditi najkvalitetnije moguće sukladno vlastitim tehničkim mogućnostima i alatima koje imamo na raspolaganju. Sad sam vam navela samo te neke najpopularnije po tim nekakvim okvirnim kategorijama kako biste mogli stvoriti dojam o tome kako funkcionira taj svijet. Ima ih još jako puno i konstantno se pojavljaju neki novi, bolji, još luđi programi, tako da evo. Sada kad sam prošla kroz taj uvod, možemo vrlo kratko reći ponešto o tome kako su ovi softveri i općenito ta tehnologija računalna grafika koja je ona započela, kako je nastala. Zašto? Mislim da je u svemu najprije važno znati neku teorijsku pozadinu onoga što učimo, odnosno poznavati nekakav kontekst. Primjećujem da se puno ljudi nekako po vlastitom nahođenju i na slijepo baca u računalnu grafiku bez da uopće razumije odakle ona potiče, kako je nastala i kako ti programi koje koriste zapravo funkcioniraju. Što mislim da je svakako korisno i zanimljivo znati za što kvalitetnije radove. Dakle, početci programa za 3D modeliranje potiču još iz 60. godina, točnije 1963. godine. Američki informatičar Ivan Sutherland osmislio je program Sketchpad koji obilježava takvu jednu revolucionarnu prekretnicu recimo u svijetu 2D i 3D računalne grafike. Te taj Sketchpad, dakle, u početku zapravo bio dvodimenzionalan. On se sastojao samo od linija, dakle sve je bilo potpuno linearno, samo bijele crte na tamnoj površini i te linije su se u početku protezale dakle samo u 2 dimenzije, u širinu i visinu, i poslije su zapravo tek kroz godine razvili i treću dimenziju, pa je onda program postao trodimenzionalan. Taj Sketchpad je zapravo u početku funkcionirao tako da ste imali ekran i pored tog ekrana ste imali tipke, pa biste pritiskivanjem tipke kraj ekrana te simultanim povlačenjem senzoričke olovke po tom ekranu kreirali te linije. To je bio taj neki prvi primitivni osnovni mehanizam funkcije programa za računalnu grafiku. U 60-ima su također započele ideje i o VR-u, odnosno virtual reality, što je tako dosta ludo pomisliti da je to postojalo još i tada, no evo je. Ja znam da sam ja prvi put saznala za VR tek prije nekih 10 godina kad je Oculus Rift doživio onaj svoj ogroman globalni komercijalni uspjeh i kad smo svi čuli za njega. Dobro, ovisno o tome koliko imate godina, ali vjerojatno ste čuli za njega, naravno. Uglavnom, taj prvi VR headset je u sebi imao zaobljen stereoskopski display, što samo znači da je imao jedan uvijeni ekran koji bi se stavili na oči, isto kao danas, i koji bi emitirao tada vrlo jednostavne te linearne animacije nastale upravo u programu Sketchpad.
Prva 3D animacija smatra se da je nastala 1972. godine, te je također u potpunosti bila linearna, odnosno bila je potpuno wireframe, to je neki engleski termin, i prikazivala je uzlijetanje aviona, te je također bila rađena u Sketchpadu, a prvi je render, odnosno, kao što sam rekla, poslije ćemo objasniti sve to što je renderiranje, što je render, a sada mogu samo reći da je render 3D digitalna vizualizacija. Dakle, prva je nastala 1975. godine i prikazivala je čajnik, što je tako zanimljiv odabir. 1983. godine dogodio se opet pojavio se jedan program koji se zove AutoCAD, te koji se koristi i danas, te on također obilježio jednu prekretnicu u razvoju računalne grafike, zato što on zapravo započeo takozvani CAD, odnosno CAD, odnosno Computer Aided Design sustav. AutoCAD je program koji se svakodnevno koristi danas, kao što sam rekla. On služi za izradu nacrta, te se poglavito koristi u arhitekturi, ali u nekim drugim tehničkim disciplinama kao što su strojarstvo, brodogradnja, pa industrijski dizajn, iako je u međuvremenu nastalo još jako puno drugih programa koji su specijalizirani upravo za izradu nacrta za specifične stvari. Krajem 80-ih nastao je prvi 3D printer, što je također ludo da je to postojalo još i tada, jer evo za 3D printanje sam ja osobno također čula tek prije nekih 6-7 godina, ali evo vidimo da to još datira iz 80-ih. Taj prvi printer bio rađen po SLA, odnosno stereolitografskom sistemu. Što to znači? To znači da on zapravo funkcionira tako da je u sebi imao jedan užareni laser koji bi zagrijavanjem otapao tanke slojeve polimernog materijala. Polimerni materijal samo znači da to bila nekakva plastika koja se otapala u tankim slojevima i na taj način malo po malo je taj printer izrađivao trodimenzionalne objekte. Ovaj sistem 3D printanja koristi se i danas, dok je u međuvremenu izumljeno naravno još puno drugih sistema. 3D printanje danas je zapravo poprilično industrializirano, te već postoje printeri velikih raspona i dimenzija i koristi se u tvorničkoj proizvodnji i koristi se čak i za printanje kuća, što je čak i dosta novo, budući da su se prve legalizirane kuće nastale 3D printanjem počele pojavljivati tek unazad 1 do 2 godine i to diljem svijeta. I ono što je također zanimljivo istaknuti kod ovoga je to da je ono što je ekološki zanimljivo, da vi zapravo za printanje tih kuća možete koristiti biorazgradivu plastiku, što znači da u budućnosti, u nekoj utopijskoj budućnosti potencijalno, moći ćemo graditi prave funkcionalne kuće od biorazgradive plastike pomoću 3D printanja koje zapravo uopće neće narušavati prirodni okoliš, odnosno uopće neće ulaziti u biosferu. Također, u 80-ima i 90-ima mnogo industrija počinje upotrebljavati 3D programe na nekakvoj standardnoj razini i tu se vidi velik rast u kreiranju filmova sa specijalnim efektima, no također i u kreiranju video igara koje doživljavaju velik komercijalan uspjeh. Navela bih neke najpopularnije kao što su Sonic, nadam se da znate za Sonic kako niste premladi, potom Legend of Zelda, Resident Evil, Final Fantasy koja je meni jako draga igra i tako dalje i tako dalje. Uglavnom tada je nastao tada su započele sve te igrice. 2001. pojavljuje se prvi open source program Blender, tako je, kojeg smo spomenuli ranije. On se koristi danas, evo vidimo da je on nastao još prije 20 godina i bio je i ostao besplatan. U međuvremenu se pojavilo još jako puno drugih specijaliziranih 3D programa, neke smo naveli i ranije. Te u zadnjih 15 godina također vidimo jako veliki napredak i u drugim tehnologijama, kao što su taj VR, AR, dakle augmented reality tehnologije, također doživljava jedan veliki komercijalni uspjeh i počinju se sve šire i sve svakodnevno koristiti, poglavito zbog društvenih mreža, zato što, na primjer, Instagram face filteri ili Snapchat face filteri nisu zapravo ništa drugo nego AR. Sada kad smo doznali ponešto o kontekstu 3D-a, nadam se da vam je bilo zanimljivo, možemo preći na to, možemo početi učiti o njegovim osnovama. Pa za početak, što je to 3D modeliranje? 3D modeliranje je proces izrade 3D modela. Što je 3D model?
3D model ili 3D objekt je fizičko tijelo koje koristi zbirku točaka u trodimenzionalnom prostoru koje su međusobno povezane linijama koje potom zajedno čine površine tog 3D modela. Dakle, što je stvar? Zapravo neki osnovni glavni princip procesa 3D modeliranja je taj da ćete vi kompleksnije forme ići modelirati iz osnovnih geometrijskih tijela. Sve što postoji, svako trodimenzionalno tijelo, živo ili neživo na ovom svijetu, može se svesti na jednostavan oblik nekog osnovnog geometrijskog tijela, kao što su kugla, kocka, valjak i slično. I to je zapravo cijeli princip 3D modeliranja, da vi iz tih banalnih formi kreirate nešto kompleksnije. Na primjer, možemo uzeti običnu kocku, te potom razdijeliti na više manjih površina, te njima manipulirati. Dakle, možemo te manje površine uvećavati, smanjivati, dodavati ih, oduzimati ih i na taj način zapravo od tih osnovnih geometrijskih tijela kreiramo nešto kompliciranije. Predmete, ljude, životinje ili što god. Budući da se 3D modeliranje koristi u svakakvim praksama, kao što smo mogli čuti, postoje različite razine kompleksnosti unutar modeliranja, naravno. Zato se neki veliki 3D modeli kao arhitekturi, na primjer modeli nekih velikih građevina, oni se često rade iz više manjih 3D modela, iako ne nužno. Dakle, opet ovdje nema pravila, no najčešće ćete neku veliku zgradu ići modelirati iz više manjih komada i onda ćete ih zapravo staviti skupa. Na primjer, odvojeno ćete modelirati zidove svake etaže i vrata i prozore. I onda ćete sve to posložiti zajedno, onda ćete dodati namještaj i onda ćete staviti krov i onda ćete zapravo dobiti taj jedan veliki 3D model koji se sastoji od više manjih 3D modela kojima također možete manipulirati. Ukratko vidite da je ovo jedno jako kreativan alat unutar koji ima puno raznih načina primjene. I sada kad smo oblikovali taj naš neki 3D model, vjerojatno bismo željeli dodati nekakvu boju i teksturu. Ovdje dolazimo do teme texture mappinga, odnosno neke doslovne prijevod bi bio mapiranje tekstura, te definicija texture mappinga, ona glasi da je to metoda za definiranje visokofrekventnih detalja na teksturi površine računalno generiranog 3D modela. Ukratko, poanta je kako površinama našeg 3D modela dati izgled nekog materijala koji je što kvalitetniji i koji ima što bolju razlučivost, odnosno da izgleda što više HD. U tom texture mappingu se, naravno kako samo ime sugerira, sve vrti oko teksturnih mapa, koje nisu ništa drugo nego slike. Dakle, teksturna mapa je zapravo dvodimenzionalna slikovna datoteka koja se postavlja na površinu nekog 3D modela kako bi mu dodala karakteristike određenog materijala, kao što su kamen, drvo, što god. A te karakteristike mogu biti blistavost, hrapavost, prozirnost i tako dalje. Dakle, teksturne mape određuju te stvari. One su najčešće neizostavan dio 3D modela, te mogu i ne moraju biti fotorealistične. Možete ih skinuti s interneta, možete ih sami napraviti. Dakle, to su samo slike koje prikazuju izglede nekog materijala i vi stavljate na vaš 3D model kako bi taj model izgledao kao da je od tog materijala. Texture mapping funkcionira tako da zapravo svaki materijal, dakle drvo, kamen, što god, ima više svojih teksturnih mapa, te se one u pravilu koriste simultano i slažu se, dakle, jedna preko druge. Svaka ta teksturna mapa sama za sebe ostvaruje određen efekt, na primjer kao što sam prije rekla, hrapavost, ocija i tako dalje, te na taj način razlikujemo više vrsta teksturnih mapa. Na primjer, ako imamo neki 3D model, želimo napraviti kamen, onda prvo smo ga izmodelirali, sad možemo dati materijal kamena pomoću teksturnih mapa. Prvo ćemo dodati jednu teksturnu mapu za boju, koja će mu dati sivu boju kamena. Onda ćemo dodati drugu teksturnu mapu za hrapavost, koja će dodati hrapavost tom kamenu. Onda ćemo dodati treću teksturnu mapu koja će kamenu dodati neke nesavršenosti i neke pukotine. Uglavnom, program za 3D modeliranje će njih složiti jedno na drugu i na taj način će stvoriti taj cjeloviti efekt nekog materijala na tom našem kamenu. Prva i osnovna vrsta teksturne mape je zapravo color, odnosno diffuse mapa, koja samo, kako ime kaže, dodaje boju materijala nekom 3D objektu.
Nakon toga imamo mapu za ocijaj i blistavost koja se zove specular ili gloss mapa, te ta mapa zapravo govori 3D softveru koji dijelovi 3D objekta moraju biti sjajni, odnosno gdje će se na površini 3D objekta više reflektirati svjetlost. Tu mapu često upotrebljavamo za materijale koji su dakle sjajni, logično, poput metala, keramike, plastike i sl. Nakon toga imamo mapu za roughness, odnosno doslovan prijevod bi bio grubost, te ova mapa služi za određivanje stupnja hrapavosti materijala. Uz ovo postoji više vrsta drugih teksturnih mapa koje određuju nekakve nijanse unutar karakteristika nekog materijala i detaljnije prikazuju sad taj materijal. Naprimjer, rekla sam da postoji specular, odnosno gloss mapa koja daje ocijaj materijalu, ali onda imamo metallic mapu koja daje baš metalik ocijaj i nju koristimo za materijale koji su dakle metali. Dakle, postoje te mape koje su više specifične. Potom dolazimo do možda najvažnije teksturne mape, a to je normal, odnosno bump mapa. To je kompleksna mapa koja najčešće dolazi u prepoznatljivim, vrlo lijepim, ljubičasto plavim tonovima. Neću sad objašnjavati zašto je to tako, jer je to možda mrvicu prenapredno za ove osnove, ali ukratko ima nekakve veze sa RGB sistemom računalnog raspoznavanja boja. Ukratko, ta normal bump mapa govori kompjuteru koji dijelovi teksture moraju izgledati ispopćeniji od drugih. Ona zapravo prikazuje izbočine i udubine nekog materijala. Kao što sam već rekla, mape se u pravilu koriste zajedno i za što realistični efekt bolje da ih je što više, da su što detaljnije, no naravno sve je na autoru i svi imamo svoju umjetničku slobodu. Nitko nam ne brani da normal map stavimo na mjesto color mapa, samo naravno to neće rezultirati nekim fotorealističnim efektom, ali možda nam to nije niti cilj i što je sasvim u redu. Također na jednom 3D modelu možemo kombinirati teksturne mape različitih materijala, tako da našem ranije spomenutom sivom kamenu možemo dodati teksturnu mapu za ocijaj koja inače pripada materijalu zlata, pa ćemo dobiti sivi kamen sa zlatnim ocijajem, na primjer. Također, unutar ovog texture mappinga moram spomenuti nešto komplicirano, ali ću pokušati to što konciznije objasniti da lako shvatite. Dodavanje tekstura, kao i nekih drugih materijalnih i geometrijskih karakteristika 3D modela unutar određenih programa, ne svih, kao što su Blender, Cinema 4D i Houdini, to se odvija pomoću object programminga. Sad, ne bih previše ulazila u ovo, kao što sam rekla, možda je malo prekomplicirano za ovo predavanje osnovama, ali samo da znate kako funkcionira texture mapping, budući da moram ovo spomenuti. Ukratko, teksture se mogu dodavati i mijenjati putem programskih čvorova, nodova, odnosno na engleskom nodes, koji se nalaze unutar interfejsa programa, od kojih svaki ima različite sockets, odnosno sokete, odnosno utičnice za input i output. Dakle, ti čvorovi su programske jedinice, pokušat ću pojednostaviti, su programske jedinice koje sadrže određene podatke o 3D objektu, te se mogu povezivati sa drugim čvorovima. I tako zapravo kombiniramo karakteristike 3D objekta i kombiniramo teksture. Tako imamo čvorove za različite teksturne mape. Dakle, u jedan čvor ćemo baciti teksturnu mapu za boju, odnosno color map, u drugi ćemo ubaciti metallic map, u treći ćemo ubaciti roughness map, u četvrti normal map i onda ćemo sve te čvorove uštekati pomoću tih sockets u glavni čvor našeg 3D modela. Doduše, kao što sam prije rekla, ti čvorovi ne služe samo za teksture, već se pomoću njih mogu mijenjati zapravo skoro sve stvari unutar 3D modela, ali i unutar čitave 3D scene, što ćemo sada objasniti što je. Ukratko, poanta je u tome da je zapravo taj object programming recimo jedan vizualan jezik većine programa za 3D modeliranje, te je to način kojim oni funkcioniraju. Ovdje dolazimo do spomenute 3D scene.
3D scena nije ništa drugo nego prostor koji sadrži više 3D modela, odnosno objekata. Ono čega se 3D scena također sastoji, osim tih 3D modela, jest jedan ili više svjetlosnih izvora te od kamere. Dakle, kad smo mi napravili sve 3D modele unutar naše scene, poslagali ih zajedno, dodali im materijale pomoću texture mappinga, odnosno pomoću čvorova, kad smo to sve postavili, to nije kraj, već mi zapravo moramo dodati i nekakve izvore svjetla. Dakle, izvori svjetla se u 3D programima zovu lights ili lamps i postoji više njihovih vrsta koji bacaju svjetlost na 3D scenu u različitim oblicima, pod različitim kutevima i tako dalje. Neki osnovni lamp, odnosno light, jest point light. To su dakle obični kružni izvori svjetla koje možemo povećavati i smanjivati, zapravo sve izvore svjetla možemo povećavati i smanjivati, mijenjati im boje i tako dalje. Potom imamo sunlight, odnosno sun lamp. To je lampa velikog radijusa koja baca obilnu količinu svjetlosti na našu 3D scenu i zapravo pokušava imitirati, kao što samo ime sugerira, sunčevu svjetlost. Postoje druge vrste nekih svjetala koje variraju u oblicima, kutevima, kao što sam rekla, ali ovo su neka najosnovnija. Izvor svjetla doduše ne moraju biti samo te lampe, odnosno ti lights, već to može biti i HDRI, odnosno High Dynamic Range Image. Neki doslovan prijevod bi bio slika visokodinamičnog raspona. HDRI slike su zapravo obične fotografije. Dobro, ne baš obične, ali to su fotografije od 360 stupnjeva koje prikazuju neki realan prostor. Dakle, prave fotografije koje prikazuju livadu, ulicu, plažu, što god. One su snimljene pomoću HDR tehnike snimanja, te ta HDR tehnika ona služi za snimanje jako kvalitetnih fotografija sa velikim rasponom svjetline, što nije moguće ostvariti pri nekom svakodnevnom normalnom snimanju sa svakodnevnim mobitelima i običnim DSLR fotoaparatima. Ti HDR-evi, dakle, možemo ih sami slikati ako imamo na raspolaganju 360 kameru ili ih možemo skinuti s interneta. U biti ima puno stranica na internetu koje služe kao nekakve zbirke, odnosno knjižnice tih HDR-eva, neki se plaćaju, neki možete skinuti besplatno i tako dalje. Ukratko, HDRI slike, to su dakle fotografije jako visoke rezolucije koje u sebi nose puno podataka o osvjetljenju tog prostora koji prikazuju. Mi možemo uzeti jedan HDRI, primjerice šume, i možemo ga ubaciti u našu 3D scenu pomoću nodes, odnosno pomoću programskih čvorova koje sam ranije objasnila, te će tako naša scena zadobiti prirodno osvjetljenje koje proizlazi iz tog HDRI-a. Dakle, mi ćemo uzeti programski čvor za HDR, ubacit ćemo unutra za HDRI, ubacit ćemo unutra jedan HDRI i onda će program zapravo taj HDRI staviti u pozadinu naše 3D scene i tako će taj HDRI bacati osvjetljenje na našu 3D scenu koja će izgledati dosta realistično zato što zapravo proizlazi iz fotografije realnog prostora. Kada smo postavili sve naše 3D modele u našu 3D scenu, kada smo im dodali materijale pomoću texture mappinga, odnosno pomoću programskih čvorova, kada smo dodali osvjetljenje našoj 3D sceni pomoću lampova, odnosno pomoću izvora svjetla i možda smo dodali koji HDRI, možemo postaviti i kameru. Ta virtualna kamera, doslovno mala kamerica, unutar 3D programa, ona ima iste karakteristike kao i normalna kamera, odnosno kao i normalan fotoaparat. Ona funkcionira tako da vi zapravo nju pozicionirate unutar svoje 3D scene i namjestite kadar koji želite da prikazuje vaša finalna vizualizacija. Htjela sam reći finalna i konačna istovremeno. Vaša finalna vizualizacija. Dakle, sad ta kamera ima sve karakteristike, kao što sam rekla, kao je normalna kamera. Možemo namjestiti željenu fokalnu duljinu, željenu rezoluciju, odnosno visinu i širinu u pikselima. Možemo namjestiti format koji želimo da bude naša konačna vizualizacija, da li je to PNG format ili JPG ili TIFF ili što god. I onda kad kameru namjestimo, možemo kliknuti render.
Pa evo, sad dolazimo do toga. Renderiranje, odnosno rendering, formalnog naziva image synthesis, neki doslovan prijevod bi bio sinteza slike ili slikovna sinteza. To je proces generiranja slike iz 3D računalnog programa kroz kalkuliranje pozicija i značajki pojedinih piksela u slici. Drugim riječima, renderiranje konvertira izvorni 3D materijal u dvodimenzionalnu sliku ili animaciju. Tu sliku ili animaciju koju dobijemo na kraju zovemo render. U slučaju animacije renderira se puno pojedinačnih slika, odnosno frame-ova, koje potom u nekom programu za video editing stavimo zajedno, zato što znamo da zapravo sve što je animirano ili pokretno na ekranu se samo sastoji od serije mnoštva slika koje se jako brzo premiču jedna u drugu. Ovdje valja istaknuti da je renderiranje jedan dugačak i mukotrpan proces, kako za vaš kompjuter, tako i za vas. On je zahtjevan za računalni procesor, za RAM memoriju i za grafičku karticu. I naravno da kad pričamo o računalnoj grafici uvijek je najpoželjnije imati što jači kompjuter za rad. No ipak i da nemate na raspolaganju neki super nabrijeni kompjuter, postoje neka druga rješenja kao što je to na primjer korištenje online rendering engine-a, odnosno korištenje web stranice za renderiranje, pa na taj način zapravo opterećenje renderiranja nije na vašem računalu. Ili možete na primjer kupiti eksternu grafičku karticu ili kupiti dodatnu RAM memoriju, što naravno košta novac, ali košta manje novca nego kao što bi to bio slučaj da idete kupovati potpuno novo računalo. Gotov render može se dodatno urediti u drugim kreativnim softverima, na primjer statične slike, odnosno vizualizacije možemo urediti u Photoshopu. Spominjem njega jer je on tako najpopularniji, najkomercijalno najučestaliji. Animacije možemo urediti u programima za video editing kao što su After Effects i Premiere Pro. Te je ta postprodukcija zapravo je također jedan aspekt rada u 3D-u pomoću kojeg možemo olakšati teret renderiranja našem računalu. Na primjer, ako naše računalo jako teško i sporo renderira neku zahtjevnu scenu, mi možemo tu scenu malo prilagoditi i zapravo olakšati. Dakle, možemo ući u nju i izbrisati različite objekte, napraviti render, staviti taj render u Photoshop, opet ući u 3D scenu i onda zapravo izrenderirati te objekte koje nam nedostaju i onda zapravo te objekte iskolažirati u prvotni render koji je u Photoshopu. Dakle, tako iskolažiramo zapravo jednu konačnu vizualizaciju iz više rendera. Te smo tako smanjili opterećenje našeg računala jer nije morao renderirati sve te objekte u jednom putu, nego ih je izrenderirao u više komada. Tako da evo, nećete se obeshrabriti ako nemate na raspolaganju super nabrijeni kompjuter. Postoje puno tih nekih rješenja kojima si možete pomoći i nikako nemojte odustati samo zbog toga. Također, kao što sam prije spominjala, 3D modeliranje može se upotrebljavati u kombinaciji sa drugim medijima, kao što smo rekli VR, AR, printanje, ali u neomedijskoj umjetnosti se ono upotrebljava u kombinaciji sa video mappingom, odnosno sa projekcijama, kreiraju se interaktivne 360 animacije, može se koristiti u kombinaciji sa machine learningom, odnosno sa strojnim učenjem, odnosno sa AI-em, odnosno sa algoritmima umjetne inteligencije. Uglavnom, to je jedna jako široka paleta mogućnosti primjene 3D modeliranja. Također, u novomedijskoj umjetnosti 3D modeliranje postaje sve popularniji, te se puno suvremenih umjetnika koji možda ne dolaze iz pozadine računalne grafike zapravo okreće 3D modeliranju, upravo zbog te polivalentnosti i interdisciplinarnosti njegove primjene, pogotovo u današnjem dobu sve učestalijeg i sve svakodnevnijeg korištenja društvenih mreža. 3D umjetnici sve više svoj rad počinju javno eksponirati, poglavito na Instagramu, zato što je Instagram tako jedna jako vizualna društvena mreža.
te zapravo na Instagramu se radi toga pojavljuju određeni estetski i stilistički trendovi koji dođu i odu, zapravo kao i sve ostalo na Instagramu i na društvenim mrežama. Postoje razni umjetnici koji spajaju neke druge discipline sa 3D-om. Na primjer, ljudi spajaju grafički dizajn sa 3D-om i počinju zapravo na društvenim mrežama dobivaju angažmane i počinju zarađivati od toga. Također vidimo da jako puno fotografa i snimatelja koji zapravo nema pozadinu u računalnoj grafici, u 3D-u barem, kreće nekako inkorporirati 3D unutar svojih fotografija i video radova. Također, nešto novo, što više nije toliko novo, je zapravo kriptoumjetnost, odnosno prodaja NFT-ova, što je isto jedan jako dominantan aspekt tog online svijeta 3D umjetnosti. U svakom slučaju u digitalnoj umjetnosti ljudi žive na upravo takav način, dakle na veoma digitalan način. I budući da se taj procvat, mislim da se taj procvat 3D modeliranja kao medija unutar suvremene umjetnosti kreće u skladu sa tim sve digitaliziranim načinom života u koji smo svi zapali kao civilizacija na globalnoj razini, te vjerujem da to ne mora biti negativno, već to može biti pozitivno i jako inspirativno, budući da vidimo da zapravo sve više i više ljudi koji imaju tendencije kao umjetnosti okreću se upravo računalnoj grafici i 3D modeliranju i na taj način, poglavito u tom virtualnom svijetu interneta, se stvara ta jedna velika globalna zajednica jako kreativnih 3D umjetnika koji međusobno komuniciraju putem društvenih mreža i na taj način razmjenjuju svoje interese, svoje radove, tako da to je zaista jako dinamično, inspirativno i uzbudljivo. Na internetu ima i puno izvora za učenje, kao što smo prije spomenuli, ima puno umjetnika i puno umjetničkih radova za otkriti i da vas ne zanima umjetnost, postoje, kao što smo naveli, puno drugih načina koje možete implementirati 3D u svoju praksu, tako da nadam se da vam je ovo predavanje bilo korisno i zanimljivo, te sada smo došli do kraja, ovdje bih ga završila. Puno hvala na pažnji, ostanite kreativni, hrabri, ne dajte se pokolebati ako vam nešto ne bude išlo iz prve. Nemojte odustati od svojih ciljeva koliko god vam teško bilo, te evo, sretno i lijep pozdrav od Gaje.